A ovaj žuti lipi cvit koji vidite, pretpostavljam da znate šta najavljujemo u nastavku. Naime, više od pola vijeka praznik mimoze tokom februara i marta slavi tradiciju karnevalskih fešti. Šta donosi zapravo ovogodišnja fešta nad feštama i 54. praznik mimoze, to će nam kazati Olga Pejović ispred Sekretarijata za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi. Želim vam dobro jutro i hvala što ste iz kišovitog Herceg Novog ovog jutra došli kod nas. Hvala i vama. Ja bih se prije svega željela zahvaliti ispred opštine Herceg Novi na poziv u vašoj televiziji i ovim putem najaviti 54. izdanje programa praznika Mimoze. Je li sve spremno? Mi smo nekako izgledano vrijeme krenuli s ovim gostovanjem. Sve počinje 17. februara, ali da li je sve spremno za početak? Ove godine promocija praznika Mimoze krenula malo ranije. Prije nekih 5-6 dana predstavnici opštine Herceg Novi, lokalne turističke organizacije Herceg Novi, Jug Herceg Festa, kao i iz NVO Maškara, krenuli su sa promocijom praznika Mimoze iz Beograda i Novog Sada. Kako izgledala cjelokupna ta promocija? Kakve su reakcije ljudi sa kojima ste se susreli na tim destinacijama? Znate kako, gosti iz Srbije i Bosne i Hercegovine su naši tradicionalni gosti, tako da njih očekujemo svake godine u sve većem i većem broju. Tako da ove godine također smo utvrdili i dodatne čarter letove koji će ovih dana biti poznati. Biće promotivne cijene karata, a sve informacije možete dobiti iz naše aviokompanije Air Montenegro, kao i promotivne cijene smještaja u privatnom sektoru i u hotelskom smještaju. A sve informacije možete dobiti na putem naše lokalne turističke organizacije Herceg Novi. Dakle, sve se čini da je prilagođeno da prosto dođe što veći broj, turista. Je. Šta sve očekuje one koji planiraju da i ove godine osjete duh tradicionalnog cvjetnog praznika i do kada će on trajati ove godine? Naše goste očekuje obilje kulturnog, zabavnog, sportskog i dječjeg programa koji će sasvim sigurno obradovati sve one koji žele da dođu u Herceg Novi i osjete duh ovog tradicionalnog praznika. Šta bi vi to posebno izdvojili ovog jutra? Vi ste donijeli i taj informator, međutim vaši, odnosno svi posjetioci to mogu učiniti putem sajta. Tako je, putem sajta opštine Herceg Novi, putem lokalne turističke organizacije Herceg Novi, na Facebook i na Instagram stranici. Facebook i Instagram stranica Jug Herceg Festa, kao i Facebook i Instagram stranica praznika Mimoze. Ove godine... Ove godine praznik Mimoze počinje od 17. februara i trajaće do 4. marta. Ja bih posebno izdvojila taj početak samog festivala. 17. februara se tradicionalno održava izložba cvijeća u 10 sati ujutro u Institutu dr. Simo Milošević. Zatim od 1 sat popodne do 8 uveče biće organizovan salon vina u hotelu Lazure u Meljinama. Tog istog dana sa početkom u 19:30 na platou ispred hotela Igalo nastupit će naša velika zvijezda Marija Šerifović, a kao pred nastup nastupit će gradska muzika Herceg Novi, trombonjeri, mjesna muzika Đenovići i KUD, odnosno plesni klub Dijanu iz Herceg Novog. 18. februara je velika fešta od mimoze, ribe i vina. Početak je predviđen za 9 sati ujutro u Porto Novom. Također će nastupiti gradska muzika Herceg Novi. Trombonjeri, jeste, trombonjeri, mažoretke i još dodatni muzički sadržaj. Od 10 sati ujutro ispred mjesne zajednice Baošići nastupit će Ivana iz grupe Negativ i Đorđe David. A od 11 sati, odnosno 1 sat popodne ispred mjesne zajednice Đenovići nastupit će kulturno-umjetničko društvo Sloga i grupa Galija. Dakle, to je sasvim dovoljno za početak da i zainteresujemo naše gledalce, ali i da ih pozovemo. Dakle, 17. februar. 18. februar, 19. februar. Nastavljamo na 19. februar. Novska skalinada za odrasle. Dakle, bit će jedan bogat program. Koga vi sve očekujete, osim gostiju iz Crne Gore, odnosno ovih lokalnih? Osim gostiju iz Crne Gore, kojih ovog puta pozivam,
Sasvim sigurno je dolazak naših tradicionalnih gostiju iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Kako izgleda Herceg Novi kada je praznik mimoze u fokusu? Evo, i vi ste ovog jutra donijeli ovaj lijep buket i nekako i naš studio je već i mirisan i ove boje nekako... Pa s obzirom na ove sumorne dane, mi zaista očekujemo da će februar mjesec biti sunčan, radostan. Evo, ovog puta pozivam na druženje, na muziku, na ples i na sve ono što zaista treba da... Ko su trenutno vaši gosti? Imate li vi tu informaciju i koliko je turista u Herceg Novom? Evo, sumorni su dani, kišoviti. Tako je. Trenutno u Herceg Novom boravi oko 2.500 gostiju. Najviše gostiju je sa tržišta, sa inotržišta. To su naši tradicionalni gosti iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Imamo također i neznatan broj gostiju sa emitivnih tržišta Zapadne Evrope, kao i Rusije i Ukrajine. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra izdvojili vaše vrijeme i došli u naš studio. Svakako pratit ćemo praznik Mimoze. Ja se iskreno nadam. I ja se iskreno nadam i ovog puta vas sve pozivam da obilježimo ovaj praznik na najbolji mogući način. Hvala najljepše. Hvala dakle, vama. 54. praznik Mimoze očekuje nas u februaru, od 17. februara pa sve do 4. marta.